Prošla godina bila je godina u spomen porodice Brankovića, mošti prepodobne majke Angeline. 26. juna 2016. donete su u naselje Banovci-Dunav, na parcelu gde su sada izliveni temelji budućeg hrama koji će nositi ime ove svetice. 17. novembra je vladika Sremski Vasilije osveštao zemljište, a gradnja je počela 5 dana kasnije. Temelji su već gotovi i za hram i za ovu pomoćnu zgradu koja se nalazi levo od mene. Hram je dimenzija 10 sa 23 metra. Ukupna vrednost ovih temelja iznosi neki 6 miliona dinara. Te temelje zaista ne bismo mogli uraditi i ovim putem se zahvaljujem opštinskoj upravi i celoj opštini, na čelu normalno sa predsednikom opštine gospodinom Đorđem Radinovićem. Radove pomažu građani i donatori, a ovih dana donator koji želi anonimnost poklonio je 12.000 komada cigle. U nedelju vladika Vasilije će osveštati temelje hrama u izgradnji. Njegovo prosveštenstvo episkop sremski gospodin Vasilije 14. maja, to je nedelja, u 17 sati posle podne doći i zajedno sa predsednikom opštine da osvete novo izgrađene temelje i polože povelju koja se polaže u temelje hrama. Jeraj Slađan Vidaković, jedan od dva starobanovačka paroha, zahvalio se svima koji su pomogli gradnju prve crkve u Sremskoj eparhiji sa imenom Majke Angeline.